ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih koji se okupljaju na njemu najdražim mjestima u džamijama, pa makar to bilo u skupini od dvoje, troje insana. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji je kazao da kad Allah nekoga zavoli, dadne mu da razumije vjeru. I mi molimo gospodara da nas počasti sa tim da razumijemo istinski vjeru i da vjera bude naša snaga na dunjalku i da bude naš, ako Bog da, uspjeh na budućem svijetu. Salavat i selam poslaniku, časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešći, da mi nastavljamo sa ovim našim, hajde da kažem, virtuelnim druženjima, jer smo nemoguće da se okupljamo u normalnim okolnostima u našoj džami, u našem mešćidu, moleći gospodara svih svjetova da nas pomogne da izađemo iz ovoga iskušenja kao bolji vjernici, oni koji su spoznali vrijednosti, istinske vrijednosti, i kao oni koji će gospodaru svih svjetova još više činiti dobro i više hrliti u džamije onoga trenutka kad one budu bile otvorene na način kao što smo mi prije imali tu priliku, ali nismo to vjerovatno znali dovoljno da cijenimo. Hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su uzdasi njegovog bića. I zato su učenjaci kazali, ako se nismo mogli družiti sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem direktno, možemo se družiti sa njegovim uzdasima. Jer svaka rečenica koju Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao je u stvari jedan uzdah Božijeg poslanika koji mi imamo priliku da danas čitamo, zahvaljujući ljudima koji su veliki napor uložili da saberu te hadise, da ih ocijeni, da ih sačuvaju od zaborava, da odstrane ono što je ispravno od onoga što nije ispravno, da mi danas, hvala Allahu, imamo tako lahko, tako lijepo sabrane, sistematizirane riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bojim se da nekada tu blagodati ne cijenimo dovoljno. Jer kaže se, svakoga dana mi učimo suru Fatiha, znate i sami, na namazu učimo. I jedna od dova u suri Fatiha jeste uputi nas pravim putem, na put onih kojima si darovao svoje blagodati, a ne na put onih koji su zalutali, niti na put onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali. Znate da je to po mišljenju učenjaka, kao što je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, navodi se u jednoj predaji, to su Jevreji i kršćani. Jer Jevreji su oni koji su protiv sebe srdžbu izazvali. Imaju znanje, ne rade po njemu. A kršćani su oni koji su zalutali zato što su izmijenili Allahov govor. Dakle, ne vjeruju gospodaru onako kako je se gospodar objavio u nebeskim knjigama. I sada gledajte, kad razmišljamo, mi svaki dan učimo dovu Allahu, nemoj da idemo putem onih koji su zalutali, putem onih na koje si ti srdit. Zbog čega mi tražimo to u dovi? Zašto mi to svaki dan kad učimo, klanjamo namaz i učimo Fatihu, zašto to tražimo? Koja je najveća greška tih naroda i ove dvije kategorije ljudi? Najveća njihova greška je što su zanemarili, izvrnuli i iza leđa stavili Allahov govor i izmijenili njegovu knjigu. Dobili Božju knjigu, dobili objavu, pa je zaboravili, pa je izmijenili. Jednu, pa drugu, pa treću, pa Allah daje Kur'an. I zato nakon sure Fatiha dolazi sura Al-Bekare, počinje s kojim riječima? Elif, la, mim, zalike al-kitabu la rejbe fih. Elif, la, mim. Kao da gospodar kaže, ne skirajte se, ne brinite se, o umete Muhammedov. Ova knjiga je nešto u što nema sumnji, Allah ovo čuva. Ovo se ne može izmijeniti, ovo se ne može zanemariti, ne može se zaboraviti. Kad bi se svi udružili, Kur'an da iskrenu, kad bi se svi udružili da vrijednosti Islama sklone negdje pod zemlju, Allah dragi bi dao da to ispliva, da to ostane, zato što je to Allahov zakon, da on čuva svoju knjigu koju nam je pojasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato bojim se da nekada tu blagodat dovoljno ne cijenimo, jer znate, važno je da čuvamo iman u svojim grudima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što se odjeća haba, kao što se odjeća troši, isto se tako troši i iman u čovjekovim grudima. Naravno, taj osjećaj prisnosti sa Allahom, taj osjećaj svijesti u gospodaru, nekada je na većem nivou, nekada je na slabijem. Zato Resulullah kaže, obnavljajte svoj iman.
učvršćujte svoj iman, jer kao što se odjeća troši, isto se tako troši iman u vašim grudima. I zato mi nastojimo da koliko je to moguće u ovim varednim okolnostima, u okolnostima kada smo, nažalost, fizički daleko jedni od drugih, kada se ne smijemo okupljati, kada moramo da čuvamo zdravlje jedni drugih, jer vidimo svakog dana da dragi neki insani odlaze sa dunjalka, makar na ovaj način pokušavamo da čuvamo tu imansku konekciju u našim srcima. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Evo vidite kakve su okolnosti ovih dana. I volio bih s vama ovdje prije nego što uđem u hadis jednu stvar da podijelim. U protekle dvije sedmice nekoliko ljudi koje sam lično znao i koje možda većina vas je znala preselilo od ove pandemije, od ove bolesti koja trenutno hara čitavim svijetom. Kažu da su da je to jedan od uzroka njihovog stanja. Mada jednog su, kaže, mudraca pitali gdje ti je tvoj brat? Gdje je tvoj brat? Kaže on, moj brat je umro. Pa dobro, kaže, šta je, kaže, uzrok smrti tvoga brata? Kaže, uzrok smrti moga brata je njegov život. U smislu, dakle, živio je i prirodno je bilo. Eđel mu je došao, odšao sa dunjalka. Allah je taj koji odredi nekome koliko će da živi na dunjalku, iako naravno bolest postoji, mi u bolest vjerujemo i vjerujemo da ima lijeka, međutim, važno je da vodimo računa o svome zdravlju. Ali moramo vjerovati još više ovu, ne umire se od bolesti nego od eđela. A moraš se čuvati. Moraš voditi računa, moraš čuvat sebe, čuvat druge oko sebe i tako dalje. To je. I gledajte, razmišljam subhano u te zadnje dvije sedmice i neke starije, neke mlađe insane. Neki su preselili, tako su lijep trag ostavili, subhano. Tako su lijep trag ostavili. I znam se, živiš 20, 30, 50, 60 godina i ostaviš trag iza sebe da te ljudi samo po dobro spominju. Olakšao mi je, pomogao mi je, uradio mi hađija tu uslugu, nasmio mi se onoga dana, nazvala me, poslala mi poruku, uradio ovo ili ono, i ostaneš kod ljudi da te po dobro spominju. S druge strane, ima ljudi preseli, niko zvanila ne spomine da su preseli. Neki dan čitam, evo, nije za velike priče, ali, nažalost, to je stanje često i neznanja našeg naroda, da je jedan od naših bošnjakinja preselila također od ove pošasti na daleku Americi i kaže tražila je kao želju zahtjeve da će biti tamo u tom jednom gradu američkom, da će tu biti ne ukopana, ne sahranjena, nego će biti kremirana, subhanala. Nešto što nikakve veze s našom vjerom nema. A ime i prezime što bi mi rekli muslimansko, bošnjačko i tako. Pa imate ljudi koji su takav trag ostavili da mi samo podobno. I kad vidite, kad odu ljudi iz dunjalka, pogotovo kad ti neko blizak ode, pogotovo kad neko mlad ode, i kad generalno vidite da je smrt blizu, subhanala, kad neko zdrav ode, onda shvati šta je jedino istinski vrijedno. Jeste vjera u Allaha i dobro djelo koje se ostavi. Zato Allah kaže, inna nahnu nuhil meuta, wa nektubu ma qaddemu wa atharahu. Kaže, mi ćemo živjeti mrtvi. I zapisali smo sve što su radili i tragove koje su ostavili, subhanala. Svak od nas ima svoja djela i ima tragove tih djela koja su ili dobre ili loše. Neko radi dobra djela pa taj dobri trag ostane iza njega. Kakav je tvoj trag, subhanala? Kakav ti trag ostavljaš? O kakvom tragu razmišljaš? Šta je smisao tvoga bitisanja na društvenim mrežama? Šta je smisao tvoga rada sa ljudima? Šta je smisao tvoga posla? Šta je smisao porodice koju formiraš? Šta je smisao druženja na koje odiš? Ostaviš neki lijep trag. Jedan naba priča, kaže, otišao sam s nekim ljudima na kahu, potrefio se tu poslovno onako, kaže, vidim ja da smo na skroz drugim talasnim dužinama. I pokušavam, kaže, ja pomalo da ubacim poneku onako korisnu stvar, pa makar neki hadis, ajet. I ne mora to biti ni napadno, samo neke nešto o nekoj vrijednosti dobra. Vidim jednostavno da srca ne prihvataju, smaži. Ne, ne prihvataju, ne možeš od tobe jednostavno. Njih je 5, 6, ja sam sam. Pokušao sam, trudio se, vidim, ne ide. Vidim da su jednostavno u drugoj nekoj duhovnoj dimenziji. Ali ja, kaže, znam kod gospodara da sam probao. Tio sam trag da ostavim. Pa ne moraš uvijek da uspiješ, nego ti si imao namjeru i nije da dobar tvoj trag bude. I zato vas zaista molim, ostavljajte lijepe tragovi za sebe kod ljudi koje znate, kod porodice s kojom živite, u komšiluku u kojem se trenutno gdje djelujete, kod ljudi s kojim radite, na internetu gdje danas ljudi manje više sve znaju i sve prate, ostavljajte lijepe tragove. Jer doće nekada dan kad će nas ljudi samo spominjati po onome što smo radili i po onom osjećaju koji smo kod njih izazvali, jer smo im nekada pomogli, olakšali, lijepu riječ uputili ili možda osmijeh samo podarili. Doće nekada taj dan. Zato vodite računa da te lijepi tragovi budu nešto što će ostati za nas. Vjernik, musliman, zna da je jedino istinski vrijedno ono djelo koje će ponijeti pred Allaha, a svjedok tome djelu su ljudi s kojima mi živimo.
Zato što kad ljudi posvjedoče za nekog da je dobar, da je čestit, tako bude on kod gospodara takav. U jednom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Idha sami'ta jiranu ka yaquluna qad ahsanta, faqad ahsanta." Kad tvoje komšije kažu dobar si čovjek, znaj da si dobar čovjek. A kaže kada kažu da si loš čovjek, znaj da si loš čovjek. Jer ljudi s kojima živi, može jedan čovjek da te mrzi, da ti spletke pravi, da te ne voli, pa dvojica, pa 10%, pa 20%. Ali će uvijek biti većina normalnih ljudi koji će da posvjedoče istinu zato što srca njihova vide ono što jeste tačno. Zato ili jesi dobar ili nisi dobar. Ostavljajte lijepe tragove, molim gospodara da nas pomogne da budemo od onih koji lijepe tragove ostavljaju i da budemo od onih koboda koji će se ljudi po dobru sjećati, dobom će se sjećati i da nas ona koboda počasti na dan kad se sa njim sretnemo, da nam naše slabosti oprosti i grijehe, da nam pokrije, da nam dobra djela primi i da koboda budemo od onih koji će uživati u vječnoj ljepoti, u njegovom zadovoljstvu na budućem svijetu. Amin, rabbel alamin. Ja ću vas zamoliti sada da proučimo Fatihu ili dovu za imama Buhariju, ću hadijsku zbirku čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Pogledajte kakav je subhanallah trag ostavi imam Buharija. Kad 1000 godina i više nakon njegove smrti u nekoj dalekoj Bosni neko uči za njega dovu molijeći gospodara da mu primi dobra djela, da mu slabosti njegove oprosti i pokrije, a niko od nas nije bez slabosti, bez nedostataka. Kakav je to drag subhanallah? Zamislite položaja kod gospodara, onog insana za kojeg 1000 godina nakon njegove smrti neko uči dovu i to lično za njega subhanallah. Zamisli koliko je pomogao umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A danas imate mladiće, djevojke kojima je možda najveća briga gdje će na kahu izaći, hoće li imati internet konekcije, subhanallah? Hoće li imati šta da pojedu, da popiju? Kako će riješiti neku prolaznu dunjalučku brigu? Gdje će gledati utakmicu? I to sva briga se svede na to. I onda razmisliš, subhanallah, bilo je ljudi koji su prije 1000 godina živjeli, danas učimo dove za njih. Inspiracija su danas. A imaš nekoga, danas živi, subhanallah. I ne da nije inspiracija drugime, nego da Allah oprosti, imaš osjećaj da je teret sam sebi, subhanallah. Ne zna šta će od sebe. Probudi se ujutro, ne zna šta će do podne. Dočeka podne, ne zna šta će raditi na večer. Nema smisla njegov život. Njegov dan uopšte nema strukturu, nije ispunjen. Ne zna kud udara, ne zna gdje ide, ne zna šta želi da postigne. I zato zapamte, molim vas, mladići i djevojke, nije toliko ni važno šta radiš, koliko je važno šta želiš sa tim što radiš. Nije važno toliko šta radiš, nego šta želiš sa tim što radiš. Imate ljudi koji će raditi možda neki posao koji napravo gledajući nema nikakve veze sa ahiretom u smislu da radi čovjek posao u nekoj firmi, programjer, inženjer, ne znam nija, radi posao koji je dunjalučki mu dobar. Ali on ima nijet u svome srcu da sa tim poslom prvo bude slobodan, dostojanstveno ovisan. Pa ima nijet da zaradi imetak, da pomogne siromašne, pomogne svoju porodicu. Pa ima nijet da sa tim znanjem koje ima pomogne umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa da napravi neku aplikaciju koja će da pomogne muslimanima, da olakša njegovom džematu, koji će da bude dio rješenja. I onda više nije bitno šta radiš, nego šta želiš sa tim. Imate nekoga klanja, dolazi u džamiju. Možda čak je profesionalno mora da bude tu. I radi posao za koji bi rekao subhanallah, vidi ljepoti. A on sa tim ne želi ništa više osim da ispusti obavezu iz svojih ruku i da obavi posao i da dobije svoju platu. Srce mu ne izgara kao što je Rasulullahu izgaralo da ljudi krenu pravim putem. Nije svjestan da je minber kojeg ima poslanikova počast. Da si nasljednik njegov. Da imaš priliku koju nema 1% ljudi na dunjalku. Da govoriš ljudima sa mjesta s kojeg je govori Allahov poslanik. I zato nije bitno ni šta radiš, nego šta želiš sa tim što radiš. I uvijek imajte to na umu. Šta želiš? Želim Allahu zadovoljstvo. Želim da koristim svoju zajednicu. Želim da budem vjernik takav da budem ponos umeta poslanika alejhi selam. Da budem takav da se ne zastidim Resulullaha na sudnjem danu. Da budem takav da kad dođem pred gospodara, on mi kaže, oprostio sam ti grijehe tvoje, primio ti dobra djela, uđi u džennet moj. Zato živim, subhanallah. A onda će doći i plata i sve ono što je bitno da čovjek u životu dunjalučki da ima. E to mora da uđe u srca naši. To učimo, evo subhanla, od imama Buhari. To je njegov trag. 1000 godina nakon njegovog preseljenja mi učimo dove subhanla.
I zato podignimo svoju ambiciju. Hadis kojeg ćemo večeras da pročitamo je upravo u tom kontekstu. Isto je poglavlje kao prošli put o dovi koja se uči na namazu, samo je sljedeći hadis, tako da smo u istom poglavlju. 834. hadis glasi ovako: Hadethena Kutejbetu ibn Sa'id kale hadethena Lejth an Jezid an Ebi Habib an Ebil Hajr an Abdillah ibn Amr. Pričao nam je Kutejbe ibn Sa'id, njemu Lejth prenoseći od Jezida ibn Ebu Habiba, a ovaj od Ebul Hajra, a on od Abdullah ibn Amra. An Ebi Bekrin es-Siddiq radijallahu anhu. Subhanallah. A ovaj od Allahu, ovaj od Ebu Bekra radijallahu anhu. Ennehu kale li Rasulillahi sallallahu alaihi sallam. Da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao jedne prilike Allahu poslaniku sallallahu alaihi sallam. Prije nego što uđem u hadis, ne mogu da nekoliko rečenica samo ne posvjetim Ebu Bekru radijallahu anhu. Svako ima neki svoj, čitajući ashabima, poseban odnos prema njima, i svakog od ashaba volimo, poštujemo, za svakog od njih kažemo radijallahu anhu, Allah bio zadovoljan sa njim, ali znamo da nisu svi ashabi na istom stepenu, da ima 10 koji su obradovani sa džennetom, da ima 4 halifa, da ima onih koji su bili na bedru, da ima oni koji su mu prisegu dali. Znamo, kaže gospodar u Kur'anu, zato pazite. Kaže Allah u jednom ajetu, kaže: La jestevi minkum. Nije isti od vas. Men enfeqa min qabli al-fathi wa qatil. Nije isti od vas onaj koji udijeli prije neke borbi. Kad kažem udijeli, ne mora biti samo imetak. Udijeli svoj ugled, udijeli svoje znanje, udijeli svoju podršku, udijeli svoju dovu, udijeli ono što ima od sebe. Ulaike a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Kaže oni su na većoj deređi od onih koji dođu nakon borbe i onda udijeli. Allah wa kullu wa'ada Allahu al-husna. Allah je svima obećao nagradu. Ali nije isti onaj koji stane uz tebe kad niko nije od ljudi stao uz tebe. Kad si živio za ideju, za princip, kada su ljudi iznevjerili to. I onda kad neko dođe i pobjedila tvoja ideja, uspio si u nekom projektu, nešto što je hajr za zajednicu, za društvo u kojem živiš, za domovinu, općenito, za umet, onda on kaže, hej, kako si ti ono dobro, mogu li ja s tobom? Možda jest iskren u tome, ja kubu da buru, ali poenta u tome da ne može biti isti nikada onaj koji je uz istinu, kada niko nije uz istinu. I onaj koji se istini priključi zato što većina istini prišla. Ako bude, ako da Allah je nagrada za svakog. Jer Allah je taj koji sudi. Mi ne ulazimo u to kakva je nagrada. Allah obećava nagradu i prvom i zadnjim. Ali ti moraš da imaš želju. I da učiš svoje dijete. I da živiš sa tim. Hoću da budem prvi u dobro. Hoću da budem uz istinu kad možda nisu drugi uz istinu. To je moj način života. Jer to je jedino što istinsku snagu ima. To mene održava u životu. To mi ponos daje. To je hrana, subhanala, tvoja. Hrana treba da ti bude to što se boriš za istinu. I kad te neko sputa u toj borbi, na fakultetu gdje svi prepisuju, ti nećeš to. Na poslu gdje možda svi prave spletke svojim šefovima ili prave spletke kolegama, ti nećeš to. U komšiluku gdje, ne znam, ima i problema komšije, ti nećeš to. Svi prave neke spletke, ti kažeš, ja ne želim tako. I sam si možda na istini. Tvoja hrana treba da bude to što god više ovi zulumčari zla čine, ti da činiš više dobra. Da ti to snagu daje, subhanallah. U smislu, sad ću još više dobra da radim. Sad ću još dominantniju dobru da budem. Nikada neću odustati. Zato Allah kaže: "Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun." Kaže: "O Allahu poslanice, nemoj da te zastraše, nemoj da te izbace iz takta ovi što nisu ubijeđeni." Bole. Koliko ljudi ima nisu ubijeđeni su malo Allah. A govori da vjeruju Allah. I zato nije isti Ebu Bekr es-Siddiq i ne možda neko od ashaba koji je kasnije primio islam, da ne spominjem sada ni primjere, ali su svi radijallahu anhu, to je naš ehlu sunnetski stav. Ali Ebu Bekr radijallahu anhu, moramo tu spomenuti, subhanallah, samo 2-3 rečence. Jedan od ashaba koji posebnu, vjerovatno i kod vas, posebnu toplinu oko srca osjeti kad se kaže Ebu Bekr es-Siddiq. Mora to biti tako. Jeste primijetili, jeste razmišljali o tome, nikada nismo vidjeli kako izgleda Ebu Bekr. Jel da nismo ga vidjeli nikad. Nismo ga sreli, ne možemo, u drugom smo vremenu mi. Ne znamo čak možda previše ni kako izgleda, nema možda previše tih opisa. Ali volimo ga svim srcem, subhanallah. Zašto je to tako? Zašto je to tako? Zato što kad Allah nekoga zavoli, on učini da ga vole svi čestiti do sudnjega dana. Nisi ga sreo, ne znaš, možeš čitati opise, ali a ima ljudi, srećeš ga svaki dan, srce ga ne prihvata. Zašto? Jer nije ljubav radi gospodara. Nije Allah učinio da ga ljudi prihvati.
Ebu Bekra je Allah dao da ga ljudi prihvati. Ne samo Ebu Bekra, nego sve ashabe. Pa velikani u historiji Islama. Ima ljudi kad se spomene njihovo ime, toplo ti oko srca, subhanallah. Nešto ti lijepo ovdje. E reci sad, na početku smo kazali, ono da podignem ambiciju, reci sad, hoću da budem takav. Kad me spomenu ljudi oko mene, iz moga komšiluka, iz moga radnoga kraja, iz moga sela, iz radnoga mjesta, moja babi, prijatelj, prijateljice, kolege, koleginice, nek im bude toplo oko srca, jer nikad nisam otežao, a gledao sam da im olakšam i da im budem na pomoć koliko mogu. A insan svaki pogriješi, subhanallah. Tako sebi podigneš ambiciju. Ebu Bekr radijallahu anhu, puno je stvari koje bi za nje, o njem predavanja možemo da držimo danima i da ne ispričamo sve. Ali samo hoću jedan detalj sama da podijelim. Poznat jedan detalj, ali znate da sljedeće sedmice, ako ovo obilježavamo i hidžru, i da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao najodanijeg druga Ebu Bekra na tom putu. I u tom sjećanju na hidžru puno je događaja koji su lijepi, interesantni. Posebno na lijep događaj u pećini kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio s Ebu Bekrom. I znate da se ta pećina spominje u Kur'anu. Pa kažu učenjaci, pogledajte, bilo je na desetine, na stotine pećina na putu od Mekije do Medine, jel tako? Allah je dao da se ta pećina sever spominje u Kur'anu. Zašto se ona spominje u Kur'anu? Pazite, Kur'an je vječni Allahu govor. Kur'an je Allahu govor, to je njegovo svojstvo, subhanallah. Kur'an je vječni Allahu govor. Ko hoće da vidi voli Allah, nek vidi voli Kur'an. Spominje se pećina u Kur'anu. Kažu učenjaci, zato što je u tu pećinu ušao poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim drugom, sa Ebu Bekrom. Pa je Allah dao da jedna pod navodnim znacima obična pećina dobije počast da je spomenuta u Kur'anu do sudnjeg dana. Zamislite kako bismo mi počast dobili i spomen kod Allaha da ljubav prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem uđe u naša srca. Da on uđe u naša srca. Da njegov sunnet, njegov stil života uđe u naša srca. Zamisli kakva bi tvoja počast kod gospodara bila. Ebu Bekr Sidik je pomogao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znate, i na tom putu i generalno ga je pomagao od početka misije. Kaže, svi su oklijevali kad je trebalo istinu da prihvati. Svi su oklijevali. Jedino, kaže, Ebu Bekr nije oklijevao. Jer, kaže, rekao Muhammed to, kaže, ja vjerujem da on Allahov poslanik. Svi su oklijevali, on nije oklijevao. Jer je znao svog druga, subhanallah. Znao je svoga baba. Znao je da je El Emin. Znao je da je čestiti, znao je da je povjerljivi, znao je da je razuman, da je inteligentan, da ga je Allah Đelšanu počastio sa tim. Pogledajte nas, mi danas ima, znamo neke ljude, živimo sa njima, radimo sa njima i znamo, svjedočimo se da su čestiti. I dođe prokliti šeitan i u vidu džina i u vidu ljudi i kaže ti loše o tom insanu. I ti počneš da preispituješ svoj odnos prema tom insanu, počneš da udaljavaš se srcem od tog insana, počneš da vjeruješ da on nije čestit, a ti ga lično znaš kakav je. I zato nikad nemojte suditi ljudima prema pričama koje pričaju, nego doneste lični sud na osnovu vašeg djelovanja rada sa njim. Pa kad tebe izneveri, kad tebe slaže, kad tebe potvori, kad ti imaš neki problem sa njim, reci takav je takav. A ne ono jasno čuo ovako, onda dođeš upoznaš neka čovjeka, vidiš subhanallah skroz drugačije. Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu, kada se proširila vijest u Medini da je poslanik alejhi salatu vesselam na samrtnoj postelji i da je u smrtnoj bolesti. Ljudi su se uznemirili, rastužili se, uskomešali se. I dolazi ta informacija do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je došla ta informacija do Rasulullaha, kaže on, izaći ću pred ljude da im nešto kaže. I onda on izašao pred svoje ashaba i počeo da im govori. Kaže, o, braćo moja, o, drugovi moji. A već je kraj njegovog života se približio. Kaže on u jednom trenutku, čuo sam za vašu tugu zbog moga stanja. Nemojte, kaže, da budete tužni, jer zaista vaš susret sa mnom i moj susret s vama nije na ovom dunjalku, nego na budućem svijetu, kod moga havda, kod moga vrela. Tako mi Allaha, kao da sad vidim kako se do moga vrela havda došlo na sudnjem danu. Sad vidim kako ćemo se sresti ako Bog da tamo. Podsjeća i da njihova veza nije prolazna, nego trajna, vječna. Da je veći smisao dunjalka nešto što postoji, što se ahiret zove. Jer stvoren si zbog Allahovog zadovoljstva i ahireta, ne zbog dunjalka. Ovo je most. Ovo je sredstvo, nije cilj. Podsjeća i na to. Ebu Bekr radijallahu anhu u tom trenutku svjestan je da se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam oprašta od ashaba. I ustaje u tom trenutku.
Pogledajte te njegove snage. Najviše voli Allahovog poslanika. Ali najsvjesniji gospodara svih svjetova. I najprisebniji u najtežim trenucima. I ustaje Abu Bekr radijallahu anhu i kaže: o Allahu poslaniće, za tebe bismo dali očeve naše. Za tebe bismo dali majke naše. Za tebe bismo dali braću našu, Allahu poslaniće. Onda počnu ljudi da govori, kaže: šuti Abu Bekre, zašto prekidaš Allahovog poslanika? On htio da smiri gomilu, masu ljudi. A u tom trenutku oni njemu kažu: šuti, zašto ga prekidaš, subhanallah, kaže. Onda se naljutio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A rijetko se ljutio, vi to znate. I kaže: nemojte tako govoriti i nemojte ušutkivati moga prijatelja i moga druga. Tako mi Allaha, mnogi od vas su mi pomogli i svakom sam se odužio za ono što mi je pomogao na dunjalku. Vratio sam svakom ono što mi je pomogao. Ali kaže: tako mi gospodara, Ebu Bekru se ne mogu odužiti. Njemu će Allah platiti na sudnjem danu. I zatvorite, kaže, sva vrata koja prilaze našoj džami, jer su ashabi, kaže, imali vrata s koji su dolazili svojih kuća. Kaže: zatvorite sva vrata u koji dolazi, preko koji dolazite u džamiju, ostavite samo Ebu Bekrova vrata. I dan danas imaju vrata Ebu Bekre Sidika. Gledajte tog stepena zvala. Svakom sam vratio, svakom sam se odužio, ali Ebu Bekr mi je toliko pomogao u mojoj misiji, toliko je bio uzmen u najtežim trenucima, toliko mi je valjao i vrijedio da mu se ja odužit ne mogu, Allah će mu platiti na sudnjem danu. I zato mi volimo Ebu Bekra. I zato je Resulullah kazao: kad bi se iman Ebu Bekrov stavio na jednu stranu, a iman svih drugih ljudi na drugu stranu, Ebu Bekrov iman bi prevagnuo, subhanallah. Pa su učenjaci kasnijih stoljeća, prvi generacija muslimana, razgovarali, raspravljali šta je to što Ebu Bekra čini takvim. Onda su kazali: Ebu Bekr je činio dobra djela, ali nije, kažu, Ebu Bekr pretekao drugi ashabe zbog puno dobrih djela, iako je imao. Jer vi znate, Abdullah ibn Amr, koji se spominju ovdje, kažu, stalno je provodio noć u ibadetu, danu u postu, pa ga Resulullah naružio u smislu: i tvoje tijelo ima hak. Znate da je bilo takvi ashaba. Znate da je Abdullah ibn Omer naiđe pored drveta gdje je Resulullah stao i on zastane koliko doslovno slijedi sunnet. Ebu Bekr je činio dobra djela, ali je bio najposebniji. Zbog čega, kažu učenjaci? Ne zbog samih djela koja je činio, koje je činio dobra djela, nego, kaže, zbog osjećaja kojeg je nosio u svojim grudima. E taj osjećaj, mladići, djevojke, mi moramo buditi u našim srcima. Najbolji način da se odupriješ grijesima koji su svuda oko nas jeste da u tvoje srce uđe ljubav prema Allahu Dželšanu. Kad zavoliš gospodara, kad iman počne da plamti u tvome srcu, tebe više dunjaluk ne zanima, tebe više ne lome ta iskušenja koja imaš. Ti više na haram se ne osvrćeš. Oni idu u haram, kocka, kladionca, blud, droga, alkohol, tebe to ne privlači. Tvoje srce u sebi kao da vatru ima koja sve to spali, tebe to ne privlači uopšte, subhanallah. Ti živiš da nešto puno veće od toga. Ti znaš da ti Allah poslanik veći od dunjalka i svega što je na njemu. I najpreči. I zato moramo govoriti o Ebu Bekru. Zato moraju oni da budu naši uzori, subhanallah. Ebu Bekr, ashabi i velikari poput njega. I zato Ebu Bekr radijallahu anhu ima tu posebnost. Zbog toga moramo uvijek da se vraćamo pravim uzorima i vrijednostima. Pa evo da pročitamo hadis koji je vezan za Ebu Bekr Sidika. Kaže da je rekao Allahom poslaniku, kaže: alimni du'aen ed'u bihi fi salati. Kaže Allahu poslaniče, pa zašto je najveći, subhanallah? Gledajte šta kaže: poduči me, Allahu poslaniče, dovi koju ću da učim na svome namazu. Misli se na onom zadnjem sjedinju. I Rasulullah je više dova učio, kazali smo, mi znamo, učimo najčešće Rabbena atina fi dunja haseneten, ali mogu neki od ovih drugih dova, dozvoljen, dove kuću Allahu poslanik. Gledajte njegove ambicije: poduči me, Allahu poslaniče, do čega je tebi stalo? Šta želiš da naučiš? Pa makar kad želiš da nešto naučiš, nek to bude nešto što će ti makar dunjaličku korist donijeti. Da je halal, naravno, nećemo harama. Ali imate ljudi koji sjednu da uče stvari potpuno beskorisne. Pa zna sastave timova, pa zna tekstove pjesama na pamet. Pa šta ti vrijedi to, subhanallah? Pa makar uči nešto da ti dunjaluk donese. Nauči neki zanat, neku vještinu. Da zaradiš, da doprineseš sutra, da si neovisan od ljudi. A nek bude radi Allaha, pa da ti to bude ako bude dobro i dunjalka i ahireta. Ebu Bekr kaže: poduči me, Allahu poslaniče, dovi koju ću da učim na namazu. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Qale", reci. Rekao je: "Kulillahumme", reci ovako: "Allahumme, Allahu moj, inni zalemtu nefsi zulmen kathira." Allahu, ja sam se ogriješio prema sebi velikim zulumom. Pa ste ovo, subhanallah. Ovoj dovi Resulullah uči Ebu Bekra.
insana koji je ostavio sav svoj imetak i pitaju ga Allah, pitaju ga Ebu Bekre, šta si ostavio porodici svojoj? Kaže, ostavio sam Allaha i Rasulullaha. Zar se može više dobro od njega učiniti? I takvog insana Rasulullah uči dovi na namazu, najvećoj blizini sa Allahu, da kaže, Allahu moj, veliki sam zulum i nepravdu prema sebi učinio. Nikad nisi toliko dobar da ne možeš biti bolji. A što god si bliži Allahu, više vidiš njegovu veličinu, a vidiš svoju slabost. Znak takvaluka bogobojaznosti je da vidiš uvijek svoje slabosti. Da nikad nisi zadovoljan sa svojim djelima, a da si uvijek zadovoljan sa Allahovim blagodatima. To je stanje vjernika. A kako mi obrnuto, je li tako? Većina ljudi je obrnuto. Nezadovoljni smo s blagodatima, uvijek nam malo, ne vidimo šta imamo, nije nas stid gospodara koliko nam je dao, ali kad su djela u pitanju, ja sam dobar, kakvih ima. Ona nikad nije ni ovo uradio. To nije bogobojazno srce. Bogobojazno srce je zadovoljno sa Allahovim blagodatima, a nije zadovoljno sa svojim djelima. Jer uvijek mogu više, subhanallah. Jebu Bekr uči ovu dovu, kaže, učinio sam veliki zulum, ogriješio sam se mnogo prema sebi. Wala yaghfiru dhunuba illa anta. Niko ne prašta grijehe osim tebe. Faghfirli maghfiratan min indike warhamni. Pa mi kaže, gospodar, podari oprost od sebe i smiluj mi se. Innaka antal ghafurur rahim. Ti si zaista onaj koji prašta i onaj koji je milostivi. I zato vam ovdje završava hadis. Ovaj nas hadis podsjeća, draga braćo i poštovane sestre, na to da insan koliko god imao dobrih djela, a i koliko god imao grijeha, nikad ne smije zanemariti da moli Allaha da mu oprosti grijehe. Kroz ovo ovdje se podsjećamo na namazu, uvijek učimo dovu koju učimo generalno dove. Namaz je prilika da se ponizimo pred Allahom. Ima jednom hadisu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hoćete da vas obavijestim šta da učite, pa ako budete u teškoći i iskušenju, Allah će vam zbog te dove to vaše iskušenje odagnati. Onda kažu ashabi, reci nam Allahu poslaniče, kaže, učite dovu Yunus alejhi selam, la ilaha illa ente, subhaneke inni kuntu minaz zalimin. Nema Boga osim tebe, ti neka si slavljen, ja sam se prema sebi ogriješio. Dova je slična ovoj dovi koji poslanik alejhi selam učio. Kažu učenjaci, Yunus alejhi selam je ovu dovu učio u utrobi ribi, u mrkloj, da kaže, u tmini, u mrkloj noći. Kao da nas gospodar kroz ovo uči da si najbliži Allahu i da ga najjače dozivaš u trenucima tame i teškoće. I zato te Allah kuša kad se pitaš zašto to iskušenje. Zato te Allah testira kad ti nije jasno otkud te to u životu. Stavlja te na iskušenje da bi te doveo u poziciju da ga najjačim riječima dozivaš. Da ga najprobranijim uzdasima spominješ. Da podigneš najiskrenije ruke možda u samoći noći kada te niko ne vidi. To je smisao, subhanallah, toga. I zato ovaj nas ovdje hadis podsjeća i satin ću ako voda zaokružiti. Prva stvar, priznajmo svoje grije. Ebu Bekr mora svoj grije da prizna. Ebu Bekr, Resulullah ga uči da moli Allaha za oprost za svoje grije. Takvog insan, posebnog Allahovog roba, najboljeg od ashaba, da je bilo halifa, da je bilo poslanika nakon Allahovog poslanika, to bi bili Ebu Bekr i Omer. Dakle, koliko je poseban insan, subhanallah, bio. I on treba da uči dovu oprost za svoje grije. A druga stvar, zašto je ovo važno? Zašto je bitno da mi priznamo svoje grijehe i svoje slabosti? Zato što onoga trenutka, kad mi priznamo svoje grijehe i svoje slabosti, i kad Allaha molimo za oprost, učinili smo najvažniji korak da mijenjamo naše društvo. Nešto što je skoro pa zaboravljeno naše društvo je šta? Pozivati dobro, odvraćati od zla. Pogledajte naše društvo, subhanallah. Ja se ne bojim za naš narod, generalno za naše društvo, za umet islama se ne bojimo da ćemo ostaviti namaz. Mi čuvamo namaz. Ne bojim se da ćemo ostaviti post. Mi postimo Ramazan. Pa ne bojim se da ćemo zekat ostaviti, dajmo Bošnjaci, Muslimani zekat. Pa da ćemo učiti Kur'an, ali čega se bojim? Bojim se da ćemo vidjeti ljude koji čine harama, nećemo ga spriječiti u tome. Bojim se da ćemo vidjeti ljude koji za dunjalkom leti, da gaze preko časti drugih, a mi ćemo to podržati, subhanallah. Mi ćemo ga tapšati po ramenima. Mi mu nećemo skrenuti pažnju. Nećemo se tome suprotstaviti. Toga se bojim za nas, muslimane, bošnjake, za umet islama. Rasulullah je najavio ta vremena. I klanjat ćete, i postit ćete, i udjeljivati, i učiti Kur'an. Ali ćete zanemariti, pozivaj dobro, odvraćaj od zla. I zato imate ljudi koji su sa svima dobri. Jer kad vidi nekoga u grijehu i haram, oni ga tapšu po ramenu i podržavaju. A kad vide nekoga da ne radi dobro, ne pozivaju ga dobro. I zato vas molim zaista, mladići, djevojke, kaže se u jednoj tefsirskoj predaji za jednog od poslanika, za jednog čestiti Allahu robova koji uz Musa alejhi selam išao Jušua ibn Nun. Kaže, objavljeno mu je bilo,
On je uz Musa alejhi selam išao i znate, uveo je kasnije Benu Israil, obećanu zemlju. Kaže, obećano mu je bilo, rekao mu je gospodar svih svjetova, uništit ću s tobom 40.000 dobrih robova i 60.000 loših. Uništit ću iz tvoga naroda 40.000 dobrih i 60.000 loših. Kaže, gospodar moj, pa kaže, zašto, kaže, hajde ove loše, a zašto ove dobre, subhanala? Kaže, nisu se srdili radi mene, pa su jeli i pili sa zlikovcima, subhanala. Čuvajmo se ovoga, braćo i sestre. Prvi korak da bismo mijenjali svoje društvo, da bismo pozivali dobro, da bismo mijenjali svijest omladini, da je biblioteka preča od kladionce, da je džamija važnija od kafani, da bismo tu svijest mijenjali. Prvi koji je korak? Da ti i ja svoje grijehe priznamo. Da ti i ja svoje mahane Allahu izložimo. Da se ponizimo pred Allahom. I zato u namazu Resulullah uči Ebu Bekra ovu dovu prouči. Ja molim gospodara da nas počasti, da ove stvari razumijemo, da budemo od onih koji su iskreni ako Boga, da budemo od onih kojima će on grijeh oprostiti i da nas pomogne ako Boga na putu dobra, da proučimo zajednički dovu. Euzu billahi mine šejtanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Oprosti nam grijeh, Allahu, nemoj nas kazniti. Gospodar, najveći temeno tvojim molimo da radimo djela koja vode ka džennetu. Gospodar, nemoj da radimo djela koja mogu da odvedu prema džehennemu. Allahu, čuva iman u srcima našim. Allahu, počast nas da obnavljamo snagu imanu u svojim srcima. Allahu, nemoj nas nikada udaljiti od sebe. Gospodar, daj da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar, neka naš uzor bude Ebu Bekr Sidik. Neka naš uzor budu ashabi tvoga poslanika i miljenika Muhammeda alejhi selam. Gospodar, nemoj da lažni uzori budu prisutni u našim životima. Allahu, poduči nas onim vrijednostima koje će nas tebi približiti. Udalji nas od svega što nas može od tebe udaljiti. Gospodar, molimo te i tražimo oprosta za grijehe naše. Mi imamo puno naših grijeha, pa te molimo grijehe na naše oprosti. Allah, neka dunjaluk ne bude naša najveća briga. Neka nam dunjaluk bude u rukama, neka ne bude u srcima našim. Allahu, pomozi umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahu, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Gospodaru, počasti nas, iskoristi nas na tome putu, a nemoj da budemo od onih koji će tvoje ime koristiti i zloupotrebljavati i za njega se sakrivati. Molimo te, gospodaru, oprosti nam grijehe. Ti si onaj koji puno prašta, koji milosti, pa nas u okrilje svoje milosti stavi. Allahu, pomozi nas da pozivamo dobro, da odvraćamo zla i da budemo iskreni u svojim namjerama, u svojim djelima, u svojim riječima i počast nas gospodar svojim zadovoljstvom na dan kada je ne imetak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.